Nogometaši Sarajeva su nakon 8 godina ponovo prvaci Bosne i Hercegovine nakon što su jedna od najneizvjesnijih završnica u posljeratnoj historiji BH nogometa slavili ispred najvećeg rivala Željezničara. Odluka o novom prvaku stigla je tek u posljednjem kolu. Sarajevo na svom terenu slavilo protiv Slobode, a Željezničar je u Zenici odigrao neriješeno sa Čelikom, što nije bilo dovoljno za osvajanje titule. Golove za Sarajevo postigli su Benko Velkovski Bilbija, a za Tuzlake Zeba. Nakon posljednjeg sudijskog zvižduka nastupilo je neopisivo slavlje navijača koji su preplavili teren stadiona na Koševu. Igrači Sarajeva su potom na otvorenom autobusu stigli do zapadne tribine i svečane lože gdje su i dočekali pehari i medalje. Nakon svega što smo prošli, nakon cijele sezone pune turbulencija, evo, ko bi rekao da ćemo, mi smo vjerovali normalno, ali ko bi rekao, bilo je toliko mržnje prema nama, toliko svega, toliko buke oko nas svega. I evo, svi su zaslužili ovo, počevši od navijača, počevši od svih u klubu koji rade, u upravi kluba, do nas samih igrača. Stvarno jeste bilo teško u jednom momentu kad smo imali stvarno loših rezultata, ali eto, nakon promjene trenera malo smo se sredili i napravili ovo što smo do sada napravili. Navijači su dugo to čekali, jer sam ja sam dugo čekao, eto koliko sam personalac ovdje u BiH. Tako da veoma mi je drago i zadovoljstvo. Veoma mi je drago što smo prvaci, mislim da smo zaslužili. Svi uprava, igrači, navijači, svi smo išli na ovo. Evo, hvala Bogu da se nam se isplatilo i prvaci smo. A meni je naravno drago što je u nizu druga i nadam se ako Bog da je budućnost da će osvajati titule. Oduševljenje nisu krili ni većinski vlasnik Bordo tima Vincent Tan, predsjednik Edis Kusturica, direktor Dino Selimović i mnogi drugi članovi Bordo kluba. Ja bih se ovom prilikom zahvalio svim našim prijateljima u klubu i oko kluba koji su nas podržavali svo ovo vrijeme, a bih se zahvalio onima koji nas nisu podržavali, koji su nas ponižavali, koji su nas pljuvali. Oni su nam dali da te snage da istrajemo. Evo, mi smo ipak šampioni Bosne i Hercegovine fudbala za ovu sezonu. Slavlje zbog osvajanja titule prvaka Bosne i Hercegovine za fudbalski klub Sarajevo prenijelo se i na ulice glavnog grada. Titova ulica bila je ispunjena hiljadama navijača koji su došli proslaviti titulu fudbalskog kluba Sarajevo. Većinski vlasnik Vincent Tan nije skidao osmijeh s lica i slavio se svojim igračima i članovima uprave. Glavni grad sinoć je bio obojen u bordo boju, a baklje, pjesma i sreća širili su se Titovom ulicom. Nakon 8 godina šampionski pehar ponovo je na Koševu. Oh!